U blizini Lukoil pumpe na magistralnom putu koji vodi ka naselju Mur, sinoć oko 22 časa dogodila se saobraćajna nesreća. Vozač putničkog automobila marke Fiat Stilo je pod nerazjašnjenim okolnostima izgubio kontrolu nad vozilom i završio pod parkiranim kamionom koji se nalazio pored puta. Jedno lice je teško povrijeđeno i prevezeno u Novopazarsku opštu bolnicu. U Novom Pazaru su se tokom ranih jutarnjih časova dogodile dvije nesreće, u kojima je, kako nezvanično saznajemo, jedna osoba povrijeđena. Lakše povrede zadobila je osoba u nesreći koja se dogodila na uglu ulica Rivata Burđevića Javnoja. Naime, vozilo marke Golf 5 je iz još nerazjašnjenih okolnosti udarilo u izlog mesare. U ranim jutarnjim časovima došlo je do nesreće u Novopazarskoj ulici Stefana Nemanje u blizini nove lučne zgrade. Vozilo novopazarskog taksi prevoznika je potpuno izgorelo, a kako nezvanično saznajemo, požar na vozilu je izazvala neispravna instalacija.